U nastavku akcije suzbijanja finansijskog kriminala, policijski službenici policijske uprave u Nišu lišili su slobode Igora Novakovića, bivšeg direktora privrednog društva Jugoistok DO i predsednika okružnog odbora Socijalističke partije Srbije, Predraga Stojiljkovića, Bratislava Stojiljkovića, Miroslava Stamenkovića, Nikolu Jovanovića i Predraga Vlajkovića iz Niša. Zbog osnova sumnje su izvršili krivično delo zloupotrebe službenog položaja i član 359 zloupotreba položaja odgovornog lica i falsifikovanje službene isprave i još dva lica koje će biti obuhvaćena krivičnom prijavom. Zbog sumnje da su u vremenskom periodu od kraja 2013. tokom 2014. iskoristili položaj što su obustavili sprovođenje postupka javne nabavke kojim je izabran najpovoljniji ponuđač, da bi se potom bez sprovođenja postupka i bez potpisivanja ugovora omogućilo privrednom društvu CIM Group DO Niš da ostvari protivpravnu imovinsku korist ukupno iznosu oko 30 miliona dinara, vršeći konsultantske, korektivne i preventivne mere, dakle bez raspisivanja tendera.